važi za jednu od najtalentovanijih i najpopularnijih pevačica folk muzike na našoj estradi. Bez ijednog skandala gradila je put ka vrhuncu svoje karijere. Narod ju je upravo zbog toga zavoleo. Stoga joj je ostao verna publika sve do danas. Snežana Babić, u narodu poznatija kao Sneki, rođena je 1. oktobra 1967. godine, u Sovjetskoj Federativnoj Republici Jugoslaviji, u gradu Pančevu. Sa svojom porodicom se preselila nakon završene osnovne škole u Beograd, gde upisuje i uspešno završava srednju elektrotehničku školu Nikola Tesla. Uporedo je išla i u osnovnu i u srednju muzičku školu, odsek solo pevanje. Sa obzirom da je kao veoma mlada pokazala svoju muzikalnost. Sneki je postala članica ansambla Kud Abrašević, sa kojim je godinama nastupala širom sveta. 1988. godine Sneki je zajedno sa orkestrom odnela pobedu na takmičenju koje je organizovao Radio Beograd. Nakon čega je dobila priliku da snimi svoju prvu ploču koja je nosila naziv Neka stari ko voleti ne zna. Nakon svog prvog albuma postaje članica Radio Beograda, sa čijim ansamblom počinje da nastupa na brojnim festivalima i koncertima. Snežana Babić je pored izuzetnog talenta za pevanje, pokazala i svoje umeće kada je gluma u pitanju. Naime, Sneki se pojavljivala u poznatim filmovima u ulozi pevačice, neki od njih su Tesna koža 4 iz 1991. godine, zatim 1994. godine u filmu Novogodišnja priča. Kao i u seriji Tesna koža, snimljenoj 2015. godine. Početkom 2000-ih udala se za Radomira Stojanovića, sa kojim je bila u braku sve do 2009. godine. Kao što smo već pomenuli, svoje prvo ozbiljno pevačko iskustvo imala je sa Kud Abrašević, sa kojim je nastupala kao solista. Na njenom prvom albumu, najveću popularnost stekla je numera Neka stari ko voleti ne zna. Ubrzo se talentovanoj pevačici sreće osmehnula, naime, ona se pojavila u tadašnjoj, izuzetno popularnoj muzičkoj emisiji pod nazivom Disco Folk, u kojoj je veliki broj gledalaca iznenadila svojom pojavom, te je odmah nakon toga dobila ponudu da potpiše ugovor sa PGP RTS-om o snimanju drugog albuma. Snežanin drugi album nosio je naziv Dušo moja tanana, sa kog se nekoliko pesama proslavilo, među njima najviše numera, Rupica na bradi. Ploča je prodata u neverovatnih 150.000 primeraka. A također je Snežana dobila nagradu, Zlatna ploča, za nju. Svoj treći album, Takni me, takni, izdaje 1990. godine, na kom su se našli mnogobrojni hitovi, Harmoniko sviraj sama, Takni me, takni. Živote, grešila sam, ja nisam prva ni poslednja, kao i Pimo. Tokom stvaranja svoje muzičke karijere Snežana Sneki Babić je odlučila da se oproba i u glumi, naime, pojavljuje se 1991. godine u filmu Tesna koža 4, jednog od naših najpoznatijih reditelja Siniše Pavića, gde je popularna Plavuša otpevala svoj veliki hit poznat kao Moje vruće haljine. Film predstavlja četvrti nastavak popularnog serijala Tesna koža, a važi za najgledaniji film u tadašnjoj Jugoslaviji iz 1991. godine. Pojavljuje se na svetskom prvenstvu u Italiji 1991. godine kao neka vrsta maskote naše fudbalske reprezentacije, za vreme prvenstva snimila je pesmu Ti saluto Italija. Te iste godine objavljuje svoj album Hopa, Cupa, koji je postigao ogroman uspeh. Njegov tiraž je dostigao neverovatnih pola miliona primeraka.
Usledile su mnogobrojne nagrade, a nekoliko godina kasnije, 1994. godine, snimila je još jedan solo album koji nosi naziv Igračka. Nakon snimljenih i izdatih 5 albuma, koji su postigli ogroman uspeh, Snežana Babić je održala veliki broj solističkih koncerata. Ponovo se uspešno pojavila u ulozi glumice u Novogodišnjoj priči. Ono što je značajno proslavilo je njen show program Sneki show, u kom je ona zajedno sa popularnim komičarskim ansamblom Foliranti zabavljala publiku izvodeći razne skečeve. Nastavlja da radi na svom novom albumu, Moj Dragane, na kom se po prvi put oprobava kao kantautor, pisajući pesme, Loša karta, Ne smem više da te ljubim, kao i Pojačaću radio. 1992. godine snima poznati album pod nazivom Sneki i Južni vetar, zajedno sa izdavačkom kućom Južni vetar. Pravi nešto dužu pauzu kada je izdavanje albuma u pitanju, tako da tek 1998. godine izbacuje svoj megapopularan album Kaki, Kaki, Kale, na kom su se posebno izdvojile numere Vozi ljubavi i Moram da te napijem, već sledeće godine objavljuje novi album pod nazivom Majko. Solo album Hajmo Jovo na novo izdaje 2001. godine, nakon kog 4 godine kasnije izdaje album Nisam ti ja dadilja. Snežana iste godine objavljuje singlove Nije kuća na prodaju, Ljubavni maraton, kao i Opa Bato, koji su dobro prihvaćene među publikom. Neki od muzičkih festivali na kojima je učestvovala bili su Šumadijski sabor, na kom se predstavila pesmom Mi smo sreću ispili, 1989. godine. Kao i veliki festival u Kragujevcu pod nazivom Dragiša Nedović, na kom se pojavila sa pesmom Čarapani, prošle godine. Iznenadila je publiku svojom pojavom u prvoj sezoni popularnog show programa Tvoje lice zvuči poznato, gde je pokazala svoju neverovatnu sposobnost transformacije i ujedno još jednom pokazala svoj glumački talenat, pored neverovatnog vokalnog kvaliteta, pevajući pesme različitih muzičkih žanrova. Napomenuli da je Snežana jedna od retkih ljudi na našoj sceni koja je svoju karijeru isključivo gradila uz pomoć svog talenta, bez ikakavih skandala. O njenom privatnom životu javnost vrlo malo zna. Ono što je poznato je da se Snežana Babić udala 2002. godine za nemačkog biznismena, srpskog porekla, Radomira Stojanovića, čije je prebivalište bilo u Hamburgu. Sneki se preselila u Nemačku, gde je provela 7 godina, sve do razvoda od tadašnjeg supruga Radomira. Par se zvanično razveo 2009. godine, nakon čega se Snežana ponovo vratila u Srbiju. 2009. godina je jedna od najstresnijih u njenom životu, pored razvoda, Snežana je pretrpela gubitak oca, koji je preminuo iste godine. Snežana danas izgleda fenomenalno, a na našoj estradi je dobila nadimak najduže noge estrade. Veliki je profesionalac u svom poslu, što je dokazala mnogo puta. A jedan od primjera njenog profesionalizma bio je nastup u emisiji Žikina šarenica, za vrijeme kog je uživo pevala na kiši oduševivši sve prisutne, kao i one pored malih ekrana. Na svakom svom nastupu zrači posebnom energijom, a za svoj mladalački izgled kaže da je u najvećoj meri odgovorna genetika, pored koje je ključ zdravog duha i tela zdrava ishrana i redovno vežbanje. Otvoreno je u javnosti iznosila da nikada nije bila pristalica estetske hirurgije, te da u cilju podmlađivanja na sebi nije imala nikakve intervencije i korekcije. Smatra da estetski zahvati nisu neophodni, ukoliko vodite zdrav život. Za Snežanu su ljubav i porodica istinski izvor životne energije.